الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Draga i poštovana braćo u islamu, evo pripala mi je čast da mogu sa ovog mjesta sa koga je govorio i naš devletlija poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem progovoriti nekoliko riječi. Drago mi je da mogu citirati jedan hadis Allahovog miljenika i poslanika sallallahu alaihi ve sellem i sve vas zajedno sa sobom pozvati da vjerujemo Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. Jer mnogi ljudi vjeruju u Allaha, ali često ne vjeruju Allahu. Mnogi vjeruju da je bio Muhammed sallallahu alaihi ve sellem posljednji Allahov poslanik, ali vidimo često da vjeruju drugim teorijama, a našem poslaniku vrlo malo. A sve što je Allah odredio i rasporedio, to je istina. Sve što je Allah zabranio, to je za naše dobro. Sve što je naredio, isto je za naše dobro. To nije mogao ni njegov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, ništa drugačije uraditi. Sve što je kazao, to je kazao po odobrenju i izunu našeg gospodara Allaha Đelešanu. Zato vas molim da vjerujemo Allahu i njegovom Rasulullahu sallallahu alaihi ve sellem. Jer u zadnje vrijeme preplavljeni smo raznim činjenicama u koje počinjemo čak i mi vjernici da vjerujemo. I to vidite se pod maskom nauke protura. Zato je Allah u prvom ajetu upravo to naglasio. Zato što je nauka i znanost značajna i zato što će ona dokazivati i pokazivati mnoge stvari. I ako ode od one svoje suštine koju Allah odredio, onda postaje problem na zemlji. Nastaju zločini na zemlji. Nastane haos i anarhija na zemlji. Zato je Allah potvrtao, vidite, prvi ajet nije ni o namazu, ni o hađu, ni o postu, ni o ibadetu, nego je o ilmu, znanju i saznavanju. Ikra bismi rabbikellezi halak. Uči, čitaj u ime gospodara. I nije tu Allah stao. Ikra bismi rabbikellezi halak. I tek se ovdje ajet završava. Uči, studiraj, analiziraj, razmišljaj, promišljaj u ime Allaha koji te stvorio. Danas je nauka poprilično otišla od ove svoje suštine. I zato danas nauku koriste svi. I zlikovci, interežije, i političke stranke, i razne predodžbe u svijetu, da bi iznijeli ono što njima treba. I ako pogledate u posljednje vrijeme, da se čak koristi za afirmaciju nemorala i to se smatra nekim projektom 21. vijeka i ovih naučnih dostignuća. I mi često i povjerujemo u to. To smo imali evo nedavno, te probleme o kojima govorimo. Zato sam ja danas planirao da vam citiram samo jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, obzirom na ograničenost vremena, i da vidimo kako nam Allahov poslanik poručuje, a kako istinu od neistine razlučuje i kako jednostavno te fenomene
poreda po svojoj stvarnosti onako kako nas uče današnji mediji i određeni lideri u svijetu koji nisu u stanju ovaj svijet da dovedu u red, a kamoli da naprave red koga je Allah uspostavio, taj kosmički red. Fitrat Allah illati fatara nas alejha. On je stvorio prirodu i u toj prirodi prirodnog čovjeka sa moralom, sa vjerom. On ga je poslao, nije poslao nevjernike iz Ezela, nije poslao one koji su Allaha hulili i nisu mu se obratili i na seždu pali, nego je poslao sve one koji su mu posvjedočili onoga dana kada su duše sve pred Allahom bile i kada je upitao lestu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar, sve su duše kazale kalu bela šehidna, nego šta gospodar naš, ti si naš gospodar, u tebe vjerujemo, tebi se klanjamo, šehidna, i svjedočimo da si ti naš gospodar. Takve je poslao. Evo pogledajte hadis, zato ću ga citirati, da vidite jasno, zorno. Propadaju sve ove takozvane demokratske i sve druge predodžbe koje mi danas smatramo dobrim, kvalitetnim i nekim produktom sloboda ljudske i demokracije. Sve pada u vodu, sve pada u vodu, moj brate vjerniče. Nemoj ti bar biti nesvjestan, jer ćeš sutra odgovarati za to kome si vjerovao. Da li Allahu, njegovom poslaniku ili ovim probi svijetima danas koji nam naturaju razne teorije od koje će nas sutra glava zaboliti, od koje će čovječanstvo na kraju nestati. To su najgore ideje koje se danas provode u svijetu i za koji stoji lično Iblis, Dejjal i njegove prethodnice koje prethode njemu, koji će uskoro doći na ovaj svijet. Sve je pripremljeno da uništi vjeru, da uništi moral, da izgradi novi svjetski poredak. Mi toga moramo biti svjesni kao muslimani, ne smijemo biti zatucani, ne smijemo biti takvi da ne vidimo ove hadise koji su objavljeni prije 1400 i nešto godina, ljudi moji. Imamo bateriju, imamo reflektore, sve nam je osvijetljeno kao na bilinom polju kad igraju, vidjeli ste, vidi se i lopta i fudbaler, nema mraka kad reflektori usjaju. Nama je Allah poslao najveće reflektore putem Kur'ana i poslanik alejhiselam sa svojim reflektorima još obasjava, pa nam ashabi pokazali taj put koji je gut, što bi Švabe rekli, na koji Allah nije ljut, i nemamo šta više izmišljati, toplu vodu, takve reflektore, i sad ti tražiš nekoga sa onom malom sitnom baterijom da ti nešto posvijetli, a on i sam nema mogućnost malo te energije da je daje. To samo Allah daje tu energiju i tu električnu energiju, i ono sve što sija od njega dolazi. I vjera je nur, i Allah je nur. Odatle nur dolazi. Šta kaže poslanik u hadisu koga prenosi imam i Buhari i Muslim, veliki broj veliki muhadisa, hadis koji je vjerodostojan, nema nikakve šubhe u njega. Šta kaže poslanik alejselam? Kullu mavludin juledu alel fitra. Svako dijete, pamtite ovo, braćo moja draga, i pazite što vam govore kroz medije i kako vas sa kamuflažom odvode od čistog Allahovog puta. Kullu mavludin juledu alel fitra. Svako dijete, nije ovdje poslanik alejhiselam rekao veliki broj djece ili većina djece. Kullu mevludin, svako dijete koje se rodi, alel fitre, je na fitretu. Dakle, došlo kao vjernik, došlo kao brdo imana. Šta sad? Febevahu juhavvidanihi, vajunasiranihi, vajumeđisanihi. Ali ga njegov roditelj učini kršćaninom, židovom ili vatropoklonikom, to jest nevjernikom. Šta ćemo sad? Sve teorije padaju. Sve teorije padaju da se mi rađamo nemoralni.
I da je to naše opredjeljenje. Ko je kriv za ovo? Pogledajte svi. Allah nam dijete koje se rodi u fitretu sa ispravnim imanom, vjerom, mi ga svojim radom, ponašanjem, devijacijama, mas medijima, mi ga načinimo homoseksualcem, notornim pijanicom i šta sve ne. Allah nam ga je poslao čistog, treba ga spustiti u kabur čistog. Na kome je odgovornost? Na svima. Ali ovim samo hoću da kažem, pokažem i dokažem da se niko nije rodio ni kao pijanac, ni kao nevjernik, ni kao homoseksualac. To je laž. Sve to nastaje zbog našeg ponašanja, našeg druženja, naših loših metoda, naše neodgovornosti i naše nesvijesti. I ne možemo svoju krivicu tu niko da izbjegne. Šta kaže poslanik, ali sam na kraju ovog hadisa? Kaže, kema tumteđul behimetu, behimetel džema'a, kaže, rodi se svako to dijete kao ono mladunče od neke životinje, zdravo, sposobno i fino. Znači, duhovno zdravo, moralno zdravo, fizički zdravo. Hel tu hissune fiha min džeda'a. I na kraju, alejhisselam, zaključuje, a zar vidiš na tom mladunčetu od životinje koji svaki dan gledate, kad ga njegova majka donese na ovaj svijet, zar vidite neku manu, nedostatak? Fali li mu uho? Ne fali. Fali li mu noga? Ne fali. Šta ćemo sad? Djeca došla na ovaj svijet ispravna, otkuda ovoliki homoseksualci? Otkuda ovoliki čafiri? Otkuda ovoliki munafici? Otkuda ovoliki špijuni? Nije nas Allah takve stvorio. Ni jednog od nas, niti naše dijete. I zato je rečeno da će sva djeca muslimana u džennet. Čak kažu i djeca mušrika kad umru prije njihovog punoljetstva. A drugi se ulema ne slaže pa kaže oni će imati ispit prije nego što izađu pred Allaha da se vidi jesu zaslužili džennet ili džehennem. To je jasno, a veliki dio uleme smatra islamske da će i djeca nevjernika kad umru mlada i nemaju grijeha i nisu punoljetna ući u džennet. Znači, oni su džennetlije svojom pojavom jer su došli na ovaj svijet sa šehadetom koga su izgovorili pred Allahom i svjedočili pred njim. Ko je iskrivio ovaj šehadet? Mi, ljudi koji s njima živimo i deveramo. Zato, braćo moja draga, ovo pokazuje jedno, da nije tačno da oni imaju tu sklonost. Ta sklonost se rađa, priprema, izvitoperuje kroz naš nemoral, kroz naše grijehe. I zašto nemate ljudi, mali broj ljudi koji su bili u džamiji, u mektebu, da pripadaju tim grupacijama? Nećete lako naći. Zato što nema te devijacije koje imaju ovi koji nisu prošli mekteb, nisu prošli islamski odgoj, nisu prošli obrazovanje. Zašto takvi ljudi nije bilo među ashabima? Pa i oni su ljudi bili. Zašto nije bilo te sklonosti? Otkuda samo u Lutovo alejhisselam vrijeme i u naše vrijeme se sada rađaju kao gljive nakon kiše. Zato što im se daje sve moguće. Sva moguća prava, sve je pušteno. I jel pustiš sve, onda je tek belaj. Zato, braćo moja draga, islam ima svoje principe. I on čuva i štiti čovjeka i čitavo čovječanstvo. I vi ćete sada svi navaliti i govoriti za određene zlikovce koji su činili zločine u svijetu. I niko ih opravdati ne može. Ako se ne pokaju, oni će na sudnjem danu dobro stradati. Ali ti su ljudi napravili zločine na 100.000 ljudi, 200.000, milion, 3 miliona. Ali ako ovaj koncept krene danas u svijetu, svi će ljudi nestati. Jer se ulaže u to
šeitan i njegove vojske danas ulažu da od 7 milijardi samo 1 milijarda na svijetu ostane. Znači oni 6 milijardi treba da nestane. Kako? Da vodaju cuke, a da nemaju djece u kući. Tako da vremenom kad cuko preseli, završeno je sa njegovim kućanstvom i njegovim ukućanima. Jer nema više djece, nema. A onda još kad dodate tu homoseksualizam, pa ne mogu više rađati, djecu mogu samo usvajati. A ona koja se usvoje, zato što će odgajati homoseksualci, ostaće homoseksualci, nestane čovječanstva. U što mi danas pozivamo ovaj savremeni demokratski svijet? U nestanak čovječanstva. A da kažete vi ste zagovarači zločina, oni bi vas odmah opucali demokratskim lijepim mjerama. Ha. Hitler je ubio 50 miliona ljudi. Ima li većeg zločinca od njega? A mi ćemo na ovaj način, simpatizirajući, pomažići, afirmirajući, grijehe praveći, prevazići sve ove zločince, jer uskoro dunjaluka će biti samo sa hajvanima, jer očito je da oni prirodnije žive od nas. I nakon ljudi koje će nestati, ostaće krave, koze, ovce, medvjedi, vukovi, jer oni se pravilno razmnožavaju. Zato, braćo moja draga, pamet u glavu. Ne vjeruj nikakvim procesima osim oni koje je Allah zagarantirao, njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer nas on zna i znao je i znaće nas do sudnjega dana. I tačno nam je odredio u Kur'anu i rasporedio kako da se ponašamo, i zato je nazvao ove nemoralne čine najgnjusnijim. Alejhi selam kaže da će zbog razvrata i nemorala svijet biti uništen. Ne zbog oružja o kome stalno nas prepadaju. Poginut će mnogi od oružja, ali od nemorala će svi nestati. Svi! Zapamtite. Ako ne budemo se trzli. Evo, početak školske godine, mektebske godine pogotovo. Nemojmo zaboraviti svoju djecu u mektebe. Da se čuva i očuva taj biljur i dragulj koji mi nosimo u sebi. Podržimo ljude koji imaju djecu, braćo moja draga, koji imaju normalan brak, koji imaju moralan brak, ljudi moji. Zato mi je drago što je naš uvaženi Rejs Ulema neki dan, vidjeli ste, dao plaketu jednom našem imamu u Njemačkoj, koji, vjerovali ili ne, ima 14 djece. 14 djece. I u Njemačkoj uvijek dobija te nagrade. Ali Allah je dao da se sjetio je naš Rejs Ulema i da mu je ukazao tu čast i nagradio ga. Mi tako trebamo nagrađivati te ljude koji moralno žive i koji imaju djecu koja će nastaviti ovaj hod, a ne da nam sutra ostanu jedino životinje na ovome svijetu, a nas da nestane. Porodica je najvažnija kod muslimana. I neka vodi računa o tome. I vjerujte, ovaj hadis sam citirao ne zato da dokažemo drugima da postoji tako nešto u našim vjerodostojnim spisima, nego nas da upozorim da mi znamo i naše dijete koje se rodi, daj da posvetimo pažnju domovinu prema njemu. Nemoj mu samo kupovati mobilni aparat od 1000 maraka. Nećeš ga odgojiti sa tim. Ne kaže da mu ne treba uzeti svu tehniku, ali daj mu dušu našu, daj mu to predaj, daj mu moral usadi u njega, daj ga u mekteb, daj ga na kurs islama, jer kad ima to, on ima tu bateriju, što god onda radio sutra, on će moći da hoda, kud god hoćeš, nikoga neće moći zaustaviti, niti ga infiltrirati u koju god lošku skupinu bude, jer on kad zna vjeru, ima moral, to dvoje ga čuva, ako ga čuva još njegov roditelj, pa gdje nam je kraj. Zato alejhi selam kaže febe wahu yuhabbidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. I mi ćemo biti ovdje koji smo u džamiji pitani za naše dijete koje danas nije u džamiji, a moglo je da bude, koje pije, a nije trebalo da pije, koje radi nemoralne čine, a ne bi trebalo da radi, koje puši onu šišu svaku noć ovdje po Zenci, ne mreš proći da ne puše, i to pogotovo ženski svijet, čak i pokrivene djevojke, to je sad kao in. Pa ljudi moji, pa je u tome dokazivanje ljepote? Gdje je dokazivanje ljepote? U ovome što dokazuje naš Halil Efendija iz Majnica, imam,
koji ima 14 djece. I ja sam bio jednom pozvao na ručak kada je imao 12 djece. Allaha mi, ja sam mislio to će biti haos u stanu. U stanu stanuje, u majicu. Ja sam mislio haos će biti. Kad sam ja došao, vjerujte, Allah mi je svjedok, ništa se ne čuje. Ko da nikog u kući nema, a 12 djece. Od malog do velikog. Ali zašto? Pa čovjek zna zašto živi. Zna da treba odgojiti onoga koji će sutra šehadet nositi. Ko će nositi šehadet kad nestane ljudi na ovome svijetu? Zato, braćo moja draga, pripremajmo se za to. I budimo mi svjesni, bar mi vjernici, da Allahu vjerujemo, njegovom poslaniku, alejhi selam, da vjerujemo i da znamo da se na nas odnosi ovaj hadis ako iskrivimo odgoj svoga djeteta, da ćemo mi biti pitani. Zato više priče sa našom djecom, više druženja sa našom djecom, više razgovora sa našom djecom. To kad budemo imali, vidjet ćete, nećete imati ni jednog notornog pijanicu, ni jednog poludjelog, ni jednog ošinutog, ni jednog homoseksualca, nećete imati među nama. Ali ako budemo shvatili ispravno ovaj hadis, kada poslanik alejhi selam kaže: vama je povjereno dijete koje nema nikakvih mahana. Treba ga poslati u društvo bez mahana i treba ga u kabur položiti bez mahana. Dakle, odgovornost je na svima nama. Molim Allaha Đelešanu da nam da moći i snage da sva ova iskušenja prevladamo, kako su i prevladale prve generacije na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, da nam da moći i snage da se ne izgubimo u ovom svijetu dunjaluka i ovi razni blještavi stvari, a da ostavimo svoju porodicu i moral koji nam se Allah zadužio, da ga nosimo i pronosimo. I zato i došao li u temmime mekarime lahlak, i došao poslanik alejhi selam da ove moralne skrupule, moralne ljepote usadi i održi u nama vjernicima. Molimo Allaha Đelešanu da nam u tom pogledu pomogne, da pomogne svim muslimanima u svijetu. Molimo Allaha Đelešanu da ovaj savremeni svijet koji je krenuo u kataklizmu, iz koji se neće moći izvući, da dođu jednoga dana sebi i da zajedno sa nama spriječe bušenje lađe na kojoj svi stojimo, na kojoj se svi vozimo. A svi ćemo biti odgovorni. Zato bar kada nešto učinimo, imat ćemo opravdanja pred svojim gospodarom. Pa makar mi učinimo onoliko koliko možemo sa svojom porodicom. Ekulu kavli haza, wa astagfirullahi li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, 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 kamilin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال الله عز وجل في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله عز وجل في القرآن الكريم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.